Ministarstvo zaštite životne sredine je u ovom izveštajnom periodu imalo 30 inspekcijskih nadzora, od toga 10 redovna i 20 vanredna. Inspekcijski nadzori su vršeni na teritoriji Republike Srbije na osnovu Zakona o zaštiti životne sredine, Zakona o upravljanju otpadom, Zakona o proceni uticaja na životnu sredinu, Zakona o zaštiti vazduha, Zakona o vodama i Zakona o zaštiti prirode i inspekcijskom nadzoru.